Na danas održanoj sjednici opštinskog veća Gornjeg Milanovca usvojen je predlog o davanju u zakup parcela između Metalčevog stadiona i magistrale, čime se stiču uslovi da kompanija Metalac otpočne izgradnju pomoćnog gradskog fudbalskog terena. Iz razgovora i sa predsjednikom kompanije Metalac, gospodinom Vukadinovićem, oni uveravaju da će ta investicija koja će koštati negde oko 600.000 evra biti realizovana do kraja ove godine. Ja se nadam da će to, tako i biti, a na radost svih ljubitelja fudbala i na radost onih koji treniraju, a najviše mališana u našoj opštini, dobit će jedan kvalitetan teren sa veštačkom travom koji će moći da koriste i za potrebe fudbalskog kluba Metalac i za potrebe fudbalskog kluba Tako prema unapred dogovorenom i dogovorenim terminima i odnosu korišćenja tog terena. Kovačević je danas najavio i da će iza postojećeg gradskog bazena uskoro nići i dugo očekivano zatvoreno kupalište. U najskorijem periodu, kako pojašnjava, pristupit će se izradi planske dokumentacije za ovu kapitalnu gradnju. I to mogu da najavim da ćemo verovatno uspeti do kraja godine da uradimo projekat zatvorenog bazena i onda polako i sa privredom opštine Gornji Milanovac i sa fondovima koji su nam na raspolaganju, naravno uz učešće i sredstava iz opštinskog budžeta, da pristupimo možda već i sledeće godine izgradnji jednog modernog zatvorenog bazena. Na postojećem bazenu sezona bi trebalo da počne do 20. juna, odmah nakon što budu završeni radovi na zameni filter sistema i rekonstrukciji malog bazena. Za razliku od ranih godina, gazdovanje i ubiranje prihoda sa bazena ponovo je u nadležnosti javnih institucija, tačnije sportskog centra, a ne privatnih lica. Ovo će smanjiti cenu koštanja ulaznica na 150 za odrasle i 100 dinara za osnovce i srednjoškolce. Grupna ili porodična sezonska karta za 5 osoba koštaće 8.000, individualna 3.000 dinara, dok će za decu do 7 godina u pratnji roditelja boravak na kupalištu biti besplatan.